Ove godine evidentirano je 19 saobraćajnih nezgoda, izdato 528 prekršajnih naloga. U istom periodu zatečeno je 139 lica koja su upravljala vozilom pod dejstvom alkohola, što je 5 puta više u odnosu na period januar-februar 2022. godine. Službenici Centra bezbjednosti Budva sprovode akcija lokalnog i nacionalnog karaktera, izveli su ogromni broj akcije počev od brzine na putnim pravcima, alkohola u danima vikenda, kao i pojačana kontrola saobraćaja telefona, pješaka, crvenog svjetla, gdje također imaju povećan broj prekršaja. Na području koje pokriva odjeljenje bezbjednosti Budva, u prva dva mjeseca ove godine dogodilo se 19 saobraćajnih nezgoda u kojima je 8 lica zadobilo tjelesne povrede. Od tih 8 lica, 2 lica su zadobila teže tjelesne povrede, 6 lica su zadobila lakše tjelesne povrede. Ono što raduje, nismo imali smrtno stradalih lica. Naši patroli su svakodnevno na terenu, posebno putnim pravcima prema Cetinju, prema Petrovcu i prema Kotoru do mosta u Lastvi Grbaljskoj, gdje izvodimo svakodnevno akcije kako nacionalnog, tako i lokalnog karaktera, tu prvenstveno mislim na akcije pojačane kontrole saobraćaja, radarska kontrola, alkohol posebno u danima vikenda, petak, subota i nedelja, i sporadično izvodimo akcije telefon, pojas i nepropisno preticanje. Mogu slobodno reći da ove akcije za sada daju donekle dobre rezultate, upravo zbog ovoga što sam rekao da nemamo nezgoda sa težim, sa ozbiljnim povredama. Nepažnja, neprilagođena i velika brzina vožnja pod dejstvom alkohola neki su od faktora koji utiču na povećan broj saobraćajnih nezgoda. Stoga su policijski službenici imali pune ruke posla. Službenici odjeljenja bezbjednosti Budva su u prva dva mjeseca ove godine podnijeli 556 prekršajnih naloga po raznim osnovama, podnijeli 152 prekršajne prijave i zatekli 139 lica da upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola. To je podatak koji nas svakako brine, jer u odnosu na januar i februar iz prethodne godine imamo povećanje za nekih 5 puta. Znači, bila su 24 vozača u januar i februaru 22. a ove godine 139. Iako edukativne kampanje i aktivnosti nisu same po sebi dovoljne, što potvrđuje veliki broj saobraćajnih nesreća i nezgoda na crnogorskim putevima, Kadović ističe da ne smijemo odustati i moramo biti uporni na podizanju saobraćajne kulture. Edukacija, edukacija i samo edukacija. Mislim da moramo svi kao društvo da se zajedno uključimo, počev od preškolskih ustanova pa do visokoškolskih, da se autoškole i njihova obuka podigne na znatno veći nivo, da se uključe mediji, da se uključi društvo u cjelini i da se, ponavljam, od preškolskih ustanova počne raditi sa djecom kao najmlađim učesnicima u saobraćaju. Na kraju da saopštimo da najviše zabrinjava, odnosno alarmantan, podatak vožnja u alkoholisanom stanju,